Iako su se građani Dvora u Hrvatskoj na referendumu u julu izjasnili protiv prijedloga da područje Trgovske gore bude odlagalište radioaktivnog otpada, nadležne institucije Hrvatske to nisu uvažile. Trgovsku goru su označili najpogodnijom lokacijom za odlaganje otpada. Sve to izazvalo je nove reakcije predstavnika opština u slivu Une kao i nadležnih institucija Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. To je bila i tema sastanka predstavnika opština Novi Grad i Kozarska Dubica sa predstavnicima Ministarstva za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju i Agencije za radijaciju i nuklearnu bezbjednost Bosne i Hercegovine. Tražimo da Republika Hrvatska omogući pristup tima iz Bosne i Hercegovine na lokaciji koju oni eventualno pripremaju za to odlagalište. Agencija državna za radijacijsku i nuklearnu sigurnost uradit će monitoring okoline u Novom Gradu, koja podrazumijeva da se, znači, ta lokacija izmjeri, da se utvrdi eventualna radijacija ili eventualna zagađenja. Mi ćemo formirati jedan ekspertski tim u kojem bi bili angažovani i stručnjaci iz zemalja koje imaju iskustvo sa odlaganjem radioaktivnog otpada. Bez saglasnosti lokalne zajednice ne smije se krenuti sa izgradnjom ovog objekta. I mislim da nam je jako značajno da je Dvor donio odluku da se protive izgradnju ovog objekta na njihovoj